poslanik sa osam kaže, a vi se, kaže, predamnom sporite, dolazite, predamnom se sporite, kaže, a možda je neko, kaže, od vas riječitiji od drugog, može lakše doka, može se izraziti. On zna svoje, on svoje negdje gore ukuje u zvijezde, a argumente drugog pokopa u sedmu zemlju. I ispade on uvijek u pravu. Kaže, vi se sporite predamnom, možda je neko riječitiji, ja ne znam šta je u stvarnosti, osim ako mi uzdišeni Allah otkrije to. Pa kaže, ako mu presudim nekome, a tuđi dio, kaže, znaj da sam mu dio, neka zna da sam mu dio vatre presudio, pa kaže, neka uzme, neka ostavi. A ko je sudio? Najbolji sudija na zemlji, koji ikad zemaljskom kuglom hodio. Čak je došlo u hadisku kod Ebu Davuda i kod imama Džaruda, Munteka i kod drugih sa dobrim lancem prenosilaca. A da je da su došla dva čovjeka kod poslanika sa osaleme, spore se oko nasljedstva. Kažu, presudi među nama Allah, a nemoj dokaza ni jedan ni drugi. Pa je poslanik sa rekao, kaže, ja sam čovjek, ja sudim među vama s onome što čujem, pa kome presudim, a ne pripada njemu, znaj da sam mu dio vatre dodijelio. Pa kad su to čuli što je rekao, zaplakali ovo dvojica, i svaki rekao, kaže, Allah, poslaniče, meni ništa od toga ne pripada, to je sve njegovo. Sad se treba isporiti ponovo, neću ja. Više se ne spore da žele imetak, nego sad se spore da hoće da ga se kotariše, ne treba mi Allah poslaniče ništa od toga. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, kada je već tako, kaže, onda idite, kaže, i bratski to, kaže, podijelite i budite pravedni. I tražite jedan od drugog halala. Mi često kad dođe nešto, evo ovako, ovako, halališ ti mene, halali mi, ako je ostao marka dvije, odlično, to ima uporište u hadisu. Halalite, ne zna čovjek, može biti hak, može biti da sam te zakinuo, može biti da sam, ali nesvjesno ne znam, halalimo jednom drugom, halalimo, idemo svojim putem i to završimo ovdje i na ahiretu više nema oko toga priče, to smo ovdje riješili, završili. Idite, kaže, podijelite to bratski, nemojte jednom drugom nepravdu učiniti, kaže, halalite se. Pa je ashabi su bili takvi da im je bilo dovoljno da im se kaže jedan hadis, i to bi rješavalo probleme.